Meu Deus, não entendi. Tá, nós temos só um bibum. Dá. Só que tem putz amor. Não é que droga, bebê. Ó. Ah, já que tá falando jedno. Zato je vetar gruno. Tako da, evo ga. Krećemo s akcijom. I prvo, što ćemo, pokrijemo je ovo. Odlaži. Ovo, tu. Obori je vetar. Obori je dve vetar. Ne, vetar, ne trebaš ti to, nego ja. Čekaj, mora da je jedno spojeno. Da je samo stane za vetar. Da nema. I s ove strane treba da stane taburi. Da, ne bi. Vetar, dobro. Počekajte. I evo, ajmo. Vidite, samo sam stavio... Vidite, samo sam stavio tabure. Da ne bi vetar uduvo to. Samo može duvat do sutra, čekajte. Duvo je, ali vetar ga je malo. I vetar je ove. Čekajte i flaša malo. Sa te strane ga daš. Ja imam li požuj. Pre nego što opet vetar to. Ne, on radi. Nego mi, čekajte, nisam repetirao pištolj. Krećemo se. Uf, opet dovanje. Uf, nije palo, kako nije palo. Čekajte, sad ću vam pokazati neku. Popadalo nam sve. Čekajmo, sad ćemo sve. Ode sve. Sad će sve po redu tine. Pravimo ovako. I, evo ga to. Moramo ovo sve. Pogodak je prvi. Sad čekajte da opet ga repetim. Idemo pokrok drugi. Nadam se da vidite ako ne vidite šta da radim. Dobre! Samo opet. Zube se nemoj sviđa. Ja vas ću jedno. Mi smo repetirali. I to je to.